Sportske aktualnosti u nastavku. Sa nama kolega Aleksandar Radović. Saša, dobro jutro. Dobro jutro. Domaća fudbalska liga u fokusu. Dečić kontroliše trku za titulu. Pa jeste, to je epilog jučerašnjeg kola. Ali opet je, mislim, da je najvažnije od svega da, makar evo, za sada nema sumnji da je neka utakmica bila neregularna juče, da nije bilo navijačkih incidenata, da nije bilo skandiranja na koja vriđaju na nacionalnoj i vjerskoj osnovi, što smo ovih minulih nedjelja slušali, gledali i o čemu se pričalo, tako da je onda fudbal, eto, kakav god da je u centru pažnje, onda je epilog taj da je budućnost neočekivano izgubila od jezera u Beranama 3-1, a Dečić pobjedio Mladost na domaćem terenu, odnosno na svom terenu kao domaćin 2-0, i sad je Dečić 3 boda prednosti pred rasplet i kontroliše trku. Neočekivano budućnost juče izgubila, mada to jezero kao možda i svijetla priča ove sezone, jer je riječ o zaista jednom malom klubu iz malog grada, iz grada koji nema stadion sposoban i spreman da se na njemu igra prva liga, klub koji ima vjerovatno i najmanji budžet u ligi. Evo, već nekoliko sezona je stabilan u prvoj ligi, pobjeđuje i bolje od sebe, igra ovako za naše uslove fin fudbal bez neke presije i opterećenja i mogao bi ove sezone i da napravi korak dalje pa i da ode čak i do finala Kupa Crne Gore, jer ima 0-0 protiv Dečića u prvom meču polufinala pred revanš, a što i da ne osvoji, jer pokazao je da može i da igra i protiv i da pobjedi budućnost koja je jednom nogom u finalu, a može eto i da iznenadi i Dečića, tako da je to možda jedna lijepa priča. Ali u suštini, kada se sve sabere, to Dečić je sada taj koji ima kontrolu nad šampionatom. Vidjet ćemo šta će da se dogodi do kraja, ali opet kažem, svako kolo i svaka runda u kojoj nema nekih nefudbalskih stvari, a u kojoj će biti i lošeg fudbala i grešaka i igrača i grešaka i sudija, ali u kome nema sumnji o namještanju i o regularnosti mečeva, u kome nema navijačkih incidenata, je super. Eto, kažeš fudbal kakav god da je. Kakav je domaći fudbal? Pa dobro, mislim, pričamo o izuzetno niskom nivou, realno rečeno, i to se vidi iz sedmice u sedmicu, iz izdanja na evropskoj sceni, ali opet kažem, ukoliko se ove stvari koje nisu sportske, koje nisu fudbalske, ukoliko njih nema, onda i zanemariš na neki način i taj kvalitet fudbala, pa opet je naša liga takva je kakva je, ali je naša, i onda opet možeš da je malo i promovišeš i da motivišeš i da tražiš pozitivne stvari u nečemu što nije dobro, ali kada se loš kvalitet fudbala pomiješa sa ovim niskim strastima koje kvare i to malo uživanja što ima, onda ne vidim ni svrhu ni tog takmičenja ovako kako je. Mislim da je na klubovima za narednu sezonu i naravno na Fudbalskom savezu da okupi klubove i da napravi, ako da se pokuša, da se napravi nekakav minimum standarda ili kako već da nazovemo, da jednostavno se makar ovo što se dešavalo i sve ove sumnje o regularnosti, o čitere neregularnosti, i posebno meni je još gore od toga, jer može da ima veće društvene posljedice ako dolazi do navijačkih incidenata, skandiranja, uvreda i tih tenzija na tribinama i izvan stadiona koji su usmjerene na nekoj nacionalnoj netrpeljivosti, što je za Crnu Goru, mislim, i porazno i bol. Dugo pratiš sport. Kada si posljednji put onako sa uživanjem pogledao neku utakmicu domaćeg fudbala? Domaćeg fudbala nisam odavno. Nisam imao godinama. Zapravo, i iskreno da kažem, i zbog svega toga izbjegavam da se dublje upuštam u takve priče. Mislim da
da ne volim nikad lično da govorim o nekim stvarima, ali mislim da sam iznad tih niskih strasti ovako i kao osoba i kao čovjek i kao neko ko ima, ajde, tako da kaže, široka shvatanja. To što sam novinar ne mora da znači da treba da ulazim u tu priču koja nije jednostavno, nije sportska i za koju, onako prosto rečeno, nemam želudac jednostavno da slušam skandiranje sa tribina, da gledam nešto što je farsa, da prisustujem ti nekim scenama koje mi zapravo jednostavno poslije toliko godina rada, skoro 30 godina, jednostavno mi ne prijaju ovako kao osobi, a ne kao novinar. Je li to pogrešno? Možda jeste, kako god. Apsolutno to što neko je novinar ili neko je, ne znam, bilo koju drugu profesiju, ne znači da treba se spušta na neki nivo koji je ispod njegovog. Šta je još obilježilo sportski vikend za nama? Je li bilo nekih... Pa dobro, bilo je, kada pričamo o futbalu, onda imamo taj elitni futbal koji je ovako jako ugodno, nažalost, gledati samo preko televizora. Na televiziji FA Cup sinoć, recimo Manchester United, Coventry, jedan gigant i jedan drugoligaš na Wembleyu u hramu futbala, i onda Manchester United vodi 3-0 20 minuta prije kraja, pa onda drugoligaš dođe do 3-3, pa zatim ispadne na penale. Na tom elitnom nivou, kada se to gleda, naće se u igri Manchester Uniteda milion negativnih stvari, naće se u igri to Coventrya milion negativnih stvari, mislim, grešaka ili tako dalje. Ali to je fudbal, od 3-0 do 3-3, pa onda plač navijača, emocija kod golova. E, to je ono što čini fudbal. A ne, kažem, vika dreka i sve to što ide u slon. Jednostavno to nedostaje. I onda malo smo i mi novinari u Crnoj Gori, sportski, sada mogu slobodno da kažem, i u ime drugih jako hendikepirani, što ne možemo tokom cijele sezone da uživamo i da o tome pišemo, da tražimo greške taktičke, tehničke, nemam pojma, da se uđeš u nekakvu suštinu te igre, nego jednostavno, ako pogledaš, sad vratiš portale i medije, petak je bio 10 saopštenja ili 5 saopštenja političkih partija i predstavnika političkih organizacija iz Tuzije koji najavljuju odstupanje iz Lige, sutra će da bude neko drugi po društvenim mrežama, ovaj je za ovoga, ona je za onoga, ovaj sudi po nalogu ovome, ovo je potpuno nekakav haos koji nema veze sa igrom, sa sportom. To što budućnost izgubi 3-1, to je super, ne super zbog navijača, a budućnost je nešto što ja želim ili tako dalje. Jednostavno, to je igra, to je to. I to je suština da se ne zna ko će da bude i da se to odigra u jednom ambijentu koji je sportski. Eto, ništa, što je tu strašno, što se tu traži mnogo, ne traži ništa, samo normalno, ništa drugo. A to mi smo Balkani, mi smo takvi, to ako ćemo tako, onda ajmo da se vratimo u 1700 i neku. Ajmo mi na ljepše teme. Tako je. Hvala ti mnogo, Saša, na izdvojenom vremenu.